Zagrebački reformisti poduprli su gradonačelnikovu ideju da se spomenik Franji Tuđmanu postavi na sjevernoj strani sveučilišne livade. No produljenu Lenucijevu potkovu nagrđuju zgrade uz Parovninu kojima se tvrde reformisti okupljaju beskućnici i narkomani. Predložili su i da se na šetnici sadašnjeg parka doktora Franje Tuđmana napravi kulturni tematski park. Smatramo da bi struka mogla razmisliti o tome da tamo postavimo nekoliko kipova naših kulturnih velikana. Jedan od njih je Arsen Dedić. Mi smo u lipnju prošle godine predlagali da se na njegovu kuću u Haulikovoj ulici u kojoj je živio 58 godina postavi spomen ploča ili u obližnjem parku da se postavi bista ili spomenik.